Opozicija, odnosno zastupnik SDA Asmir Ćufurović, je rekao da je posljednji ekser u Sanduk, odnosno Univerzitet u Bihaću, zakucala pozicija predvođena njegovim političkim oponentima, članovima NES-a i SDP-a. Evo otprilike kako je to izgledalo. Standard koji je ova vlada usvojila je u stvari ekser u lijes kojeg je vlada spakovala ovaj univerzitet na početku mandata. A zašto to tvrdite? Pa prije svega, pazite, čitav mandat mi se bavimo problemu univerziteta. I pakovanje univerziteta, kako ste rekli, jeste počeli onog momenta kad ste od univerziteta napravili mjesto gdje će se smjestiti bivši premijeri, ministri, i kada ste zakonom iz 2017. oduzeli prava upravnom odboru i sve pretvorili u bitku za ruke u Senatu. Standardi na koje je Ćufurović uputio odnose se na jednu od tačaka sjednice vlade kada su ih ministri i premijer usvojili kao one koji će pomoći funkcionisanju Bihaćkog univerziteta. Standardi kojim je ova vlada usvojila na svojoj sjednici, kojim u stvari tjera profesora na univerzitetu da rade 12 sati, a da im se priznaje pola od toga za sve one koji imaju manje od 6 studenta. Znači 5 i manje studenta u stvari podrazumijeva da će profesori raditi 12 sati i priznaći im se 6. Da bi stigli svoju normu, oni će morati imati po 6 predmeta, morat će da rade duplo, faktički, i naravno da to njima u stvari neće biti nikako prihvatljivo. Resorni ministar obrazovanja kaže, Asmir Ćufurović bi trebao malo bolje čitati standarde i normative, pa onda kritikovati. Na Univerzitetu u Bihaću postoje studijske linije koje su uspostavljene, koje funkcionišu sa jednim studentom, dakle to apsolutno nema svoju društveno-ekonomsku opravdanost, ali smo u standardima i normativima evo iznašli nekakvu mogućnost da takve studijske linije i dalje opstaju i postoji. Nepostojanje upravnog odbora univerziteta također je kamen spoticanja između pozicije i opozicije u ovom kantonu. Opozicija poziciju, a pozicija opoziciju okrivljuje za nepostojanje organa upravljanja u ovoj naučnoj instituciji. Ova vlada, odnosno skupštinska većina, je smijenila ili obezglavila univerzitet, smijenila upravni odbor univerziteta i nikad ga do sad nije imenovala. Znači, naš univerzitet već nekoliko godina u stvari egzistira bez upravnog odbora, organa upravljanja. Tri puta smo ga predlagali, skupštini nisu glasali za isti. Dakle, njegove kritike su samim time neopravili. Čak smo klubu nudili da oni daju svoje prijedloge za privremeni upravni odbor i to su čak odbili. Dakle, jednostavno nije bilo skupštinske većine, a upravo taj zastupnik nije glasao za imenovanje tri puta za redom upravnog odbora univerziteta. I više je nego očigledno, politiziranje univerziteta je na snazi, a još je očiglednije, do rješenja problema proteći će još mnogo ubiranja političkih poena.